Zbog povoljnih vremenskih uslova, akcija velikog proličnog čišćenja grada ove godine počinje ranije. Čistoća nastavlja sa svojom redovnom praksom da dva puta godišnje od građana potpuno besplatno preuzima kabasti otpad i deponuje ga. Prolećna akcija trajaće dve nedelje, a građani putem call centra i pozivom na broj 501-180 mogu da prijave gde su odložili kabasti otpad. Ovu akciju građani često zloupotrebljavaju, pa pozivaju čistoću da ukloni i onaj otpad koji se ne tretira kao kabasti. Kabasti otpad nije ni zeleni otpad, kabasti otpad nije ni građevinski otpad, kabasti otpad nije ni električni i elektronski otpad, kabasti otpad može biti stari nameštaj, delovi nameštaja, komadi nameštaja, tako da zapravo samo onaj otpad koji ne spada u ove pobrojene kategorije otpada. Što se tiče električnog i elektronskog otpada, vrlo je važno istaći da naše preduzeće vrši preuzimanje električnog i elektronskog otpada, tako da je dovoljno da građani pozovu naš kontakt centar, gde će takođe naše ekipe besplatno izaći na teren i za tu količinu preuzetog električnog i elektronskog otpada građanima platiti određenu naknadu u skladu sa količinom te težinom preuzetog otpada. Uz uklanjanje kabastog otpada i otkup elektronskih i električnih aparata, čistoća u okviru održavanja javne higijene počinje i mašinsko pranje ulica, koje će trajati sve do decembra. I u skladu sa programom koje je odobrila Skupština grada, u tom programu se nalazi spisak od 36 ulica u najužem centru grada koje će pogon javne higijene mašinski prati i tretirati, tako da po završetku tog osnovnog posla, tako kažem, tih 36 ulica, naše ekipe će se seliti ka rubnim i perifernim naseljima u gradu. Da bi održavanje javne higijene i čišćenje saobraćajnica bilo što efikasnije, u čistoći apeluju na sve investitore i izvođače građevinskih radova da poštuju propise, odnosno da redovno proveravaju pneumatike na građevinskim mašinama kako ne bi iznosili zemlju i drugi građevinski otpad na saobraćajnice. U okviru prolećnog čišćenja grada, čistoća je povećala broj svojih radnika koji uređuju parkove i javne površine, a narednih dana biće uređeni i svi prilazi gradu.